da biste uživali u svakom danu. Samo je jedna prava. Kafe Brazil. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. U Tuzli obavljena identifikacija 8 žrtava iz proteklog rata. Ispitivači za polaganje vozačkih ispita u Tuzlanskom kantonu nastavili se radom. U vrijeme praznika pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona pojačavaju aktivnosti. U Tuzli promoviran značaj dojenja. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Svježina naših proizvoda spremljena u najmodernijem pakovanju koje ponosno čuva svježinu i kvalitetu našeg premium okusa. Premi, blago okusa iz Menproma. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. U komemorativnom centru Tuzla danas je izvršena identifikacija posmrtnih ostataka 8 žrtava iz proteklog rata. Među identifikovanim je i Hazim Hasanović, koji je 1995. godine ubijen na području Srebrenice, kada je imao samo 17 godina. Iša Mustafić iz Srebrenice danas je identifikovala posmrtne ostatke muža Mirsada. Život je izgubio 1993. godine nakon što je iz Tuzle krenuo ka Srebrenici noseći lijekove za ugrožene građane koji su se tada nalazili u tom području. Ostao je ranjen na Baljkovcu na križevačkim njivama i nikad ništa nisam čula. Čula sam sam da je ostao ranjen i nikad ništa. I sve sam, evo 20 godina koliko čekam da čujem nešto za njeg, da čujem makar da djeca znamo gdje su kosti. Posmrtne ostatke muža identifikovala je Safeta Hamzić. Posljednji put vidjela ga je u logoru Liplje, od kada mu se gubi svaki trag. Prije 10 godina bio je ukopot u šehijskom groblju u Memićima. Sad su našli ostatke kosti i sad su nas pozvali opet vodi da dođemo. Joj, došla mi je ćiji. Tako su rekli, jedno djeta se potpiše i joj. Među 8 identifikovanih osoba, 2 žene i 6 muškaraca, članovi porodice identifikovali su i maloljetnog 17-godišnjeg Hazima Hasanovića, koji je 1995. godine ubijen na području Srebrenice. Riječ je o civilima bošnjačke nacionalnosti koji su ubijeni na području Srebrenice, Zvornika, Vlasenice i općine Osmaci. Posmrtni ostaci žrtava ekshumirani su u ranijem periodu na području Podrinja iz pojedinačnih i masovnih grobnica. Identitet pronađenih posmrtnih ostataka utvrđen je na temelju DNK analize. Predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu Amer Jerlagić je u skladu sa statutom te stranke donio odluku o suspenziji Mithata Osmanovića i Velida Torića iz Lukavca iz članstva u toj stranci. Odluka je uslijedila nakon jučerašnje aktivnosti tužilaštva Bosne i Hercegovine u Tuzli. Stranka za Bosnu i Hercegovinu ima puno povjerenje u rad pravosudnih institucija i naglašava da niko ne može biti iznad zakona, saopšteno iz preslužbe stranke. Pripadnici boračke populacije sa područja Tuzlanskog kantona uskoro bi mogli imati pogodnosti prilikom zapošljavanja, ali i zdravstvenog osiguranja kada je riječ o onima koji ga do sada nisu imali. Naime, nacrt zakona o pravima boraca je na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen u formi nacrta, a slijede dalje mjere. U cilju poboljšanja socijalnog statusa boraca i članova njihovih porodica na području Tuzlanskog kantona, resorno ministarstvo pristupilo je određenim izmjenama postojećeg zakona, koje prije svega podrazumijevaju lakše zapošljavanje ove populacije stanovništva. Naime, usvajanjem ovih izmjena, prioritet prilikom zapošljavanja u javnim ustanovama i preduzećima na području Tuzlanskog kantona imaće borci i članovi njihovih porodica.
Prilikom prijema u ustanove u pravilnicima će obavezno biti naveden kriterij o pripadnosti boračkoj populaciji. Ovdje nije apsolutni prioritet, mi ne diskriminiramo nikoga. Ovdje samo tražimo da se u kriterije vrednuje i učešće u ratu sa određenim brojem bodova. Kandidat koji je po drugom osnovu osvojio više bodova, normalna stvar da će on biti primljen. Ministar navodi da je do sada bio slučaj da se prilikom apliciranja na konkurs kandidatima vraćaju uvjerenja o pripadnosti boračkoj populaciji, jer nije navedeno u pravilniku. Sada će sve javne ustanove i preduzeća biti obavezne da uvrste i taj kriterij, te da ga boduju sa određenim brojem bodova. Pored toga, u zakon se uvodi i nova kategorija stanovništva kada je u pitanju liječenje ratnih vojnih invalida. Za potrebe higijenskog sanitetskog materijala uvodimo invalide 90% i 80% invalide. Dosta su bili obuhvaćeni postojećim zakonom samo 100% invalidi prve kategorije. Također uvodimo u ranijem tekstu zakona bilo je propušteno da pravo na liječenje imaju supruge od ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca, dobitnika priznanja. Izmjenama postojećeg zakona i supruge pripadnika ovih kategorija stanovništva imaće pravo na liječenje. Nacrt ovog zakona usvojen je na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. Sada slijede potrebne izmjene, nakon čega bi za nepunih mjesec dana trebao biti upućen u skupštinsku proceduru kao prijedlog zakona. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona obavještavaju da su u povodu božićnih i novogodišnjih praznika u cilju zaštite lične i imovinske sigurnosti građana pojačane aktivnosti policije u oblasti javnog reda i mira, suzbijanja i sprječavanja krivičnih djela kao i sigurnosti u saobraćaju. Shodno tome, Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je planski i koordinirano pojačala aktivnosti na području svih općina Tuzlanskog kantona. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova pozivaju građane na saradnju kao i da svojim ličnim primjerom utiču na opšte stanje sigurnosti i na taj način daju svoj doprinos da praznici proteknu u najboljem redu. U današnje vrijeme česte aktivnosti imaju sindikati u mnogim preduzećima. U cilju stvaranja mogućnosti i pregovaranja sa vlastima radi boljeg i ravnopravnijeg položaja u društvu, osnovan je i strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. U nastavku govorimo više o njihovim aktivnostima. Prije 2,5 godine na području Tuzlanskog kantona osnovan je strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije, kojeg je u startu djelovanja podržao veliki broj članova. Vođeni svim dešavanjima u društvu i činjenicama teškog vremena, većina doktora putem strukovnog sindikata želi osigurati poziciju kako bi imali priliku zahtijevati bolje uslove rada i ostalog. Stoga su trenutno orijentisani na potpisivanje kolektivnog ugovora koji bi im omogućio pregovaranja sa vladom Tuzlanskog kantona. Nedima Kapidžić-Bašić, predsjednica ovog sindikata, ističe da je već razgovarala sa kantonalnim premijerom i da se čeka da vlada Tuzlanskog kantona odobri zeleno svjetlo za potpisivanje kolektivnog ugovora sa Ministarstvom zdravstva. U svim socijalističkim zemljama, ali mi smo svakako bivšim socijalističkim, a mi smo svakako tu još uvijek najgori. Znači, doktor nikako nije ispoštovan. Znači, nikada on nije ni 20. Po primanjima koje dobiva, a na spisku svih ostali, a vi odlično znate da su doktori mora imati najveće obrazovanje i mora imati trajnu edukaciju. Odavno su nametnuta pravila putem kojih se utvrđuje trenutno znanje doktora i uvijek su primorani raditi na sebi, s obzirom i na odgovornost koju nose u svom radu. Mnogi smatraju da u društvu nisu dovoljno vrednovani, čak i među sobom žele u budućnosti napraviti primjereniji odlazak u zasluženu penziju, ističe Kapidžić-Bašić. Doktori nikada nisu bili ni na koji način ni ispoštovani ni ništa, e onda sad smo mi to uzeli da napravimo da ne ide doktor u penziju, samo onako zadnji dan odradi, pa smo to ćemo organizovati svečanost, pa ispraćaj doktora koji su napunili 35 godina staža. To mi nikada nismo obilježavali. Tuzlanski kanton ima imena ljudi u bijelom koji su u svijetu prepoznatljivi i čije se iskustvo i znanje veoma cijeni. Da li to naše društvo prepoznaje i adekvatno nagrađuje, pokazat će vrijeme i aktiviranje strukovnog sindikata u traženju većih prava. Nakon što je na području Tuzlanskog kantona obustavljeno polaganje vozačkih ispita,
Predstavnici kluba licenciranih ispitivača u dogovoru sa predstavnicima autoškola nastavili su sa radom. Kako je za Radio Televiziju Slon istakao Zlatko Kovačević, predstavnik kluba, resorno ministarstvo ispunilo je samo dio dogovora, odnosno ispitivačima je uplaćeno 2/3 sredstava, te im se još uvijek duguje 5 plata. No, dodaje Kovačević, kako kandidati ne bi snosili posljedice, rad je nastavljen, te se u skorije vrijeme očekuje ispunjavanje svih obaveza prema ispitivačima. Svaka buduća majka se već u trudnoći priprema i osigurava uslove za dolazak svoje bebe na svijet. Jedna od tih priprema, a vjerovatno i najvažnija, je dojenje. Dojenjem se djetetu osigurava ne samo hrana, nego i toplina i zaštita, a prvenstveno zdravlje. S tim u vezi, ljekari Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla još jednom su ukazali na značaj majčinog mlijeka. Isključivo dojenje tokom prvih 6 mjeseci djetetovog života preporuka je Svjetske zdravstvene organizacije, ali i drugih organizacija koje se bave pitanjima zdravlja najmlađih. Stalnim kampanjama, pa tako i posljednjom u organizaciji Klinike za ginekologiju i akušerstvo javne zdravstvene ustanove Univerzitetski klinički centar Tuzla, ljekari nastoje što više povećati svijest budućih majki. Može se reći da su već vidljivi rezultati. Ono što mi dobijamo kao povratnu informaciju, više od 60% majki koje odu sa porodilišta istraju u prvih 6 mjeseci, malo veći procenat njih do 3. mjeseca, ali sad ovo sve što primjenjujemo, što radimo, što promoviramo, cilj nam je isključivo dojenje do 6. mjeseca života. Dojenje je svakako jedna od prioritetnih tema kada je zdravlje budućih generacija u pitanju. Doktorica Muratović ističe da redovnim promocijama dojenja majke iz bolnice izlaze sretnije i edukovanije kada je u pitanju ishrana njihovih beba. Klinika u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla je još 2005. godine certificirana kao bolnica prijatelj beba, te se svakodnevno pruža podrška majkama koje svom novorođenom djetetu žele pružiti samo najbolje, a to je majčino mlijeko. No u toku su pripreme za uvođenje novih akreditacijskih standarda, te se mora izvršiti ponovna certifikacija, odnosno pregled ispunjenih standarda. Mi tek ćemo izvršiti vanjski pregled, ali ono što smo do sad vidjeli je stvarno odlično. Značaj dojenja je višestruk. Prirodna prehrana utiče na zdravlje djeteta jer predstavlja optimalnu hranu koja je najbolje probavljiva i utiče na sazrijevanje djetetovog probavnog trakta. Štiti novorođenče od infekcije, sprečava razvoj alergijskih bolesti, a dijete preko mlijeka dobija antitijela majke čime se jača otpornost. No, pored pozitivnog učinka na zdravlje, dojenjem se između majke i djeteta uspostavlja čvrsta emotivna veza. Toliko za ovaj 26. decembar. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Vijesti dana pronađite na našem portalu, YouTube kanalu i Teletekstu. Doviđenje!